Hej, Bog, zašto strast? Zato što mi donosi rast. Uz kontinuirani rad uči me osnovne stvari, uči me o tome što život jest, uči me na koji način razgovarati, razmišljati, disati, pisati, plesati, pjevati, igrati se, moliti, njegovati se i tako dalje. Uči me kako biti svakim danom sve više prisutna i odgovara mi na pitanje tko sam i koji su moji darovi te na koji način te darove podijeli s drugim ljudima. Pa eto, ako te pozove, pridruži nam se i otkri ti nešto više o sebi.